Fudbalerke Jedinstva počele su pripreme za predstojeću sezonu. Cilj, plasman u prvu ligu. Već smo dugo zajedno, zacrtano je, znači jedino kroz rad i disciplinu možemo da ostvarimo cilj. Prvenstvo nam počinje početkom septembra, to ćemo naknadno da saznamo. Mlađe kategorije isto kreću za koji dan, razvojna liga kreće 1. augusta. U ime ekipe trudimo se da opravdamo sve što ste nam obezbedili i da ostvarimo to prvo mesto u narednoj sezoni. Pre početka prvenstva biće odigrano nekoliko trening utakmica. Prva utakmica je u subotu, gostujemo u bugarskoj ekipi LP Sport. Posle toga smo planirali još utakmicu, samo ne znamo tačne termine, sa Zemunom, Lavicama iz Leskovca i Napredak iz Kruševac, koji je novi prvoligaš. Sa ekipom kluba koja se takmiči u razvojnoj ligi radiće novi trener, prvi internacionalac u Pirotskom ženskom fudbalskom klubu. Do sada je radio sa ekipama različitih starosnih kategorija u Kolumbiji i Gvatemali. Vrlo često imaju više motiva i sa više žara ulaze u neke stvari nego muškarci. Vrlo mi je zanimljiva ova šansa. Primetio je bukvalno čistoću i organizovanost samog objekta i to ga je impresioniralo. I kaže da to označava da je sama organizovanost kluba dobra. Samim tim ima puno očekivanja na samom početku. Mislim da će oni da uče jedni od drugih, da će on kao trener dosta da nauči od samih igračica. I nada se da će i one da nauče. Pirotski ženski fudbalski klub formiran je 2014. godine. Jedan je od najmlađih sportskih kolektiva u gradu.